Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu. Kako bi se sprečili rizici od poplava, svake godine čiste se potoci i kanali na teritoriji Pirota. Ove poslove sprovodi štab za vanredne situacije grada. Čišćenje kritičnih tačaka počinje u ponedeljak. U večerašnjoj emisiji čućete gde će se raditi. To je samo jedna od redovnih aktivnosti štaba, šta je još predviđeno ovogodišnjim planom i programom, koliko novca imaju na raspolaganju i kako će ta sredstva biti raspoređena. Čućete također u večerašnjoj emisiji. O tome, pored ostalog, za našu televiziju govorio Sreten Saov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije. Sa njim razgovara Vanja Mijalkov. Govorit ćemo i o podršci koju mladi mogu da dobiju u Job Info centru za pronalaženje posla, ali i o unapređenju podrške i inkluzivnom obrazovanju. Centri za socijalni rad morali su da prilagode rad sa korisnicima uslovima koje je nametnula epidemija koronavirusa i to će biti tema regionalnog skupa koji organizuje Pirotski centar za socijalni rad. Saznat ćete više i o tome. To su samo neke od tema večerašnje emisije. Na početku, vesti dana. Počinje čišćenje potoka i kanala na teritoriji Pirota. Zapošljivost u programu Znanjem do posla više od 65%. Jačanje i uspostavljanje mehanizama i mera podrške tokom školovanja kroz projekat Servisa za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav Osiguranje poljoprivrede. Prema zvaničnim podacima, opada broj obolelih od koronavirusa i broj pacijenata na bolničkom lečenju. Ipak trebalo bi da se i nadalje primenjuju sve mere prevencije kako bi se situacija držala pod kontrolom. Evo poslednjih podataka iz Zavoda za javno zdravlje. Koronavirus potvrđen je kod još 6 osoba iz okruga, kod 3 osobe iz Pirota i 3 iz Bele Palanke, navodi se u izveštaju Zavoda. Na PCR analizu danas je poslato 26 uzoraka. Na lečenju u Pirotskoj bolnici je 13 bolesnika. U COVID ambulanti Doma zdravlje juče je obavljeno 70 pregleda, od toga 47 kontrolnih. Epidemiološka situacija u okrugu procenjuje se kao nesigurna, navode iz Zavoda. Do sada je vakcinisana 30.271 osoba, dok je obe doze vakcine primilo 22.939 građana, navodi se u izveštaju ove ustanove. A prema podacima Ministarstva zdravlja, preminulo je još 12 osoba od posledica koronavirusa u Srbiji u poslednje 24 sata. Registrovano je još 326 pozitivnih građana od 9.986 testiranih od poslednjeg preseka stanja. Na respiratorima je 61 pacijent. Ukupno je hospitalizovano 878 osoba. U Srbiji je do sada dato ukupno gotovo 4,5 miliona doza vakcina protiv koronavirusa. Ove doze vakcine primilo je 1.962.348 osoba. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić imenovan je za predstavnika stalne konferencije gradova i opština u Političkom komitetu Saveta opštine i regiona Evrope. Osim Vasića, u ovom komitetu su i gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić i predstavnici Kruševca i Beočina. Oni će zastupati interese srpskih lokalnih samouprava u ovoj organizaciji. Vasić kaže da će ovo doprineti da se glas Pirota, lokalnih i regionalnih vlada čuje u evropskim i svetskim krugovima. Gradonačelniku Pirota ovo nije prva funkcija u organizacijama na evropskom nivou. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio minulog vikenda manastir Sveti Jovan Bogoslov u Poganovu. Tom prilikom u porti manastira sa njim su se sastali načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i predsjednici opština okruga.
Prisustvovao je i vladika Niški, Arsenije. Poseti manastiru prethodilo je otkrivanje spomenika Ćirilu i Metodiju u Dimitrovgradskoj gimnaziji koja nosi ime ovih prosvetitelja. Načelnica okruga ističe da su predsjedniku predstavljeni planovi za dalji razvoj Pirota. I gradonačelnik i predsjednici opština našeg okruga zajedno sa mnom bili smo u porti manastira Poganovo. Čast je bila da je tu bio i naš vladika Arsenije za naš kraj što je zadužen, tako da smo mi predsjednika tamo sačekali u jednom kratkom razgovoru u porti manastira, sa njim se videli i kratko ga upoznali o nekim daljim našim planovima i dešavanjima, s obzirom da je ovo bila visoka državna delegacija i bilaterala, nije bilo mnogo mesta priči za lokal. Sa mnom u studiju koordinator štaba za vanredne situacije grada Pirota, Sreten Savov. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, hvala vam na poziv. Zgusnut raspored danas i ovih narednih dana, s obzirom na to da od ponedjeljka počinje realizacija samog plana štaba za vanredne situacije, koje su sve to aktivnosti i kako protiče ostvarenje ovog plana? Planirali smo održavanje potoka i kanala koji su bili najugroženiji tokom januarskih poplava u ovom delu grada. To je skoro čitav kanal Rogoz gdje je bilo najugroženije, popravka dela bedema kod mosta, kod rasadnika, kao i naniže reka Bistrica do Tvrđeve i deo Rasničke reke uzvodno do nadvožnjaka. To su otprilike te neke lokacije gdje treba da se radi najviše. Odnosno sva ova planirana sredstva u iznosu od 4 miliona, dakle 3 miliona 900 i nešto, ne znam tačno koliko je na osnovu javne nabavke ugovorena sredstva za realizaciju upravo ovih predmera i predračuna za ove kanale, potoke i reke. Upravo to da objasnimo samo građanima, dakle ne može da se radi gdje se u trenutku želi ili gdje se u trenutku nađe i naiđe na neki problem, zapravo mora da prođe javna nabavka, potpisuje se ugovor, ko je dobio ovaj posao i na koji način će se zapravo to raditi. Znamo kada su bile ove januarske poplave da se pričalo da bi trebalo to kopati na jednom drugom mestu, da je prosto nemoguće i vodu direktno u Nišavu provesti. Građani imaju svoje potrebe, jedno je praksa, jedno je teorija. Da, uvijek vršimo procjenu onoga što možemo da uradimo, kakve su naše nadležnosti i kojim sredstvima možemo da raspolažemo u toj godini. Na osnovu toga, na odnosu hitnosti i bitnosti, mi i raspoloženim sredstvima pravimo listu prioriteta i gdje i šta treba uraditi. Treba razgovarati i sa državnim preduzećima kao što su javno preduzeće Srbije vode i Putevi Srbije, da sa njima vidimo kako i na koji način da u čitavom tom području umanjimo rizik od poplava. Mi smo slali već neke dopise ka ovim preduzećima, kao i za koridore, također imamo prepiske sa njima i zaista očekujemo da, što kažu i po zakonu, po slovu zakona i po svim drugim kriterijumima, treba sjesti, razgovarati i vidjeti kako koje probleme na osnovu naših procjena ugroženosti, a i na osnovu našeg dugogodišnjeg iskustva na pojedinim prostorima, kako možemo i na koji način da umanjimo rizik od poplava, a da pritom, ako ovdje spašavamo meštane, domaćinstva, imovinu, da ne ugrozimo na drugom mestu. Kako izbalansirati i upravljati, ono što kaže upravljanje rizikom, to ovako malo možda deluje apstraktno, ali upravljanje rizikom upravo jeste to. Kako proceniti situaciju i kako usmjeravati tokove vode da bude najmanja šteta. Ako je velika poplava, to štete mora da bude, ali kako to umanjiti i zaštiti ljude da ne dođe do žrtava? Zapravo veći... prevenirati. Da, prevenirati, ali ako dođe do toga da jednostavno izlivanja mora da bude, onda ajde da vidimo kako možemo da umanjimo rizik od bilo kakvih drugih opasnosti, jer nakon toga
mogu da bude velike posljedice, ali kako umanjiti posljedice, kako sprečiti, ali kako i umanjiti eventualne posljedice ako do toga dođe. Na elementarne nepogode prosto ne možemo da utičemo, ali možemo na taj neki ljudski faktor koji na kraju se i dešavalo da dođe do toga da se izliju i tokovi i reke. Mi smo bili u selu Blato, dokle se tu stiglo sa tim problemom, da li imate informaciju, oni su se obraćali gradskoj upravi, znamo da je ta od Sadikovog bunara ka selu Blato sa desne strane je bilo zaista velikog izlivanja, Putevi Srbije su dali svoj odgovor da oni nisu nadležni, trebalo je da lokalna samouprava oformi tu neku komisiju za kopanje određenog bunara, da li ima naznaka da će se ovaj problem rešiti? Sigurno, dakle, ima naznaka. Javno preduzeće Putevi Srbije i koridori moraju zaista svojim projektom da predvide i tu opasnost na koju smo i mi ukazivali ranije, kao i sami meštani, jer treba čuti pre svega meštane, jer oni su tamo, oni žive, oni borave tu svakoga dana i mi koji smo tu, znači imamo redovno prijem informacija, imamo uvid u stanje i tako dalje, uvek treba poslušati ljude koji su i koji su tu. Oni su imali taj problem i pre same sanacije puta Sadikovog bunara. Imali su, to je problem od 84. godine kada je nekad postojao kanal direktno u Kostursku reku i voda je išla tamo. Komasacijom tih godina uopšte taj kanal je jednostavno izbrisan sa mape, i onda su to sve parcele njive samih poljoprivrednika, kanala više nema. A ostavili su cev ispod puta da voda slobodno ide u poljoprivredno zemljište. Nije to bilo rešenje. Rešenje je zapravo bilo ono što je i postojalo. Samo trebalo urediti taj sistem još bolje, da ima put, da ima kanal koji će vodu iz gornjeg dela sela, koji se sliva na put, ispod puta ići u Kosovsku reku. To još tada nije urađeno. To je to neko nasljeđe iz prethodnih decenija i to su sada morali nekako da predvide da na određeni način bude manji, opet se vezuje za manji rizik. I prethodnih godina došlo do izlivanja vode na put, to je državni put, koji spaja Pirot sa Babušnicom, Leskovcem i dalje. Voda je možda bila pola sata, sat ili dva na putu, ali nije bila 7 dana kao sada. Često čujemo neke komentare. Tako da je zapravo problem zadržavanje vode. I to je problem. Da li će voda biti pola sata ili 7 dana, nije isto. Znači, jeste bio i ranije problem, ali ne toliki kao sada. Prema tome, moramo rešavati. Mi smo još u startu rekli, tu smo, daj da vidimo šta treba. Meštani su tu, niko nikoga ne krivi ovde, ali dajte da radimo, jer to su neki zajednički poslovi. Kao što sam govorio o upravljanju rizikom u tom delu, to su zajednički poslovi. Mi moramo da tražimo rešenja kako ćemo i na koji način da utičemo, da smanjimo rizik, da utičemo na eventualne poplave i da smanjimo rizik od poplava. To je vrlo, vrlo ozbiljan posao, ali moramo time ozbiljno i da se bavimo svi. Dakle, ako se očekuje samo od štaba, neće moći. Ako se očekuje samo od meštana, neće moći. Ali ako svi krenemo da radimo to, onda će moći. Tako da, formula uspeha je ta. Ono što je važno, malo pre ste pomenuli da je otprilike budžet nekih 4 miliona, pomagali ste tokom ovih vanrednih epidemioloških mera i opštu bolnicu Pirot i pirotske ronioce. Nećemo pričati o iznosima, ali prosto je važno da napomenemo da štab služi i za te lepe stvari, za pomoć ljudima kada prosto nema drugih izvora finansiranja. Štab je tu. Deo sredstava uvek planiramo za opremu i tehniku. Svake godine. To i jeste, planirano je 500.000 dinara, svake godine otprilike ta cifra se kreće tu negde. Pomagali smo ranije godina vatrogascima, spasioci, vatrogasci, spasioci, jedinica, njima su potrebna bila oprema i tehnika, oni duvači, metlarice, naprtnjače i neke testere i tako dalje. To smo im kupovali ono što njima treba, znači našim vatrogascima, spasiocima. Onda smo nabavljali smo za radio klub potrebnu opremu i tehniku, jer su oni bili aktivni u prethodnom periodu, a njihova aktivnost se nije primećivala dugi niz godina dok nismo vidjeli da zaista oni postoje, rade i da su vrlo aktivni nakon onih poplava u Obrenovcu, Obrenovac, Šabac.
Oni otišli tamo, pomažu, kad mi vidimo, oni su naši. Isto je sa pirotskim roniocima, koji pirotski su realno do sada se finansirali iz svojih izvora. Su naši, pirotski ronioci su naši, ali oni su uvek ono, obavljali svoj posao, bavili se time, ali se nikad nisu eksponirali da budu negde vidljivi. Evo, imali smo prilike prethodnih meseci da vidimo da oni postoje, da su aktivni i zaista treba njima pružiti pomoć i podršku. Već smo usmerili određena sredstva, oko 200 nešto hiljada, za nabavku opreme za ronioce i rekli smo im da vidimo da i u narednom periodu sarađujemo na tim nekim našim planovima, da mi vršimo procene šta tu treba za zaštitu Pirota i građana Pirota, koje je njihovo mesto i uloga u celoj priči kad zajedno radimo na nekim poslovima i koliko, kako možemo mi to da finansiramo, što je iz naših izvora, republičkih izvora, donacije i tako dalje. Takođe, bolnici smo dali u sklopu ove epidemiološke situacije, bilo je potrebno kupovina određene opreme, tehnike za zdravstvenu zaštitu i tu smo usmerili sredstva. Dakle, 500.000 dinara je zajedno, da kažemo, otišlo, ova sredstva su raspodeljena, prilike za ronioce i za Pirotsku bolnicu. Imamo u planu, ono je formirano dobrovoljno vatrogasno društvo koje je Pirot, to ćemo polako da razvijamo, da razmotavamo to klupko koje je takođe neki vid obaveze, da tako kažemo, da se i to formira na teritoriji grada Pirota, koja će pružati podršku u gašenju požara, a bit će dobrovoljno vatrogasno društvo, to ćemo evo narednih godina polako da utemeljimo, da formiramo, jer ako gledamo u nekim bivšim jugoslovenskim republikama, Slovenija, Hrvatska, ima ga i u pokrajini Vojvodina, Republike Srbije, kao što imamo u centralnoj Evropi, gde je bazirano sve na dobrovoljnom vatrogastvu. Specijalne jedinice samo kada je najgore. Ovo rešavaju na lokalu. Da li će biti ograničenja što se tiče godina, ko može da uđe u to društvo? Evo sada je trenutno, jer je sada trenutno aktuelan poziv ministarstva za 10 pripadnika u našem okrugu za spasilačko-vatrogasni bataljon i u Pirotu, Babušnici i Dimitrovgradu, ali tu je ograničenje od 18 do 30 godina. Da, ali moramo da razlikujemo. Ovo je profesionalna jedinica o kojoj vi govorite, koji su pripadnici MUP-a, Sektor za vanredne situacije, Vatrogasno-spasilački bataljon na teritoriji okruga Pirot. Znači, to je specijalizovana jedinica koja obavlja svoj posao. Dobrovoljno vatrogasno društvo je nešto drugačije. To je udruženje građana, ali koje može da formira svoju jedinicu od 10-20 ljudi koji će pomagati ovoj jedinici u gašenju nekih manjih požara ili ako dođe do većih požara, na primjer na Staroj planini, pa moraju ove jedinice da odu gore, neko mora da dežuraju u gradu. To će biti recimo oni i vršiti te intervencije u skladu sa svojim mogućnostima brojnosti i vršiti tu podršku i pomoć u svemu tome. Znači, treba raditi na razvoju dobrovoljstva u svakom pogledu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru što ste izdvojili vreme za gledalce televizije Pirot. Hvala vam. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu realizovali su javnu pokaznu vežbu u osnovnoj školi Dušan Radović. U pokaznoj vežbi reagovanja u slučaju požara bilo je angažovano 11 vatrogasaca spasilaca i korišćena su 3 spasilačka vozila. Vežba je podrazumevala i evakuaciju dece i osoblja. U saopštenju škole navodi se da je uspešno realizovana. Na Gradini su zaplenjena 62 kg ekstazija i 5,3 kg kokaina, saopšteni iz Uprave carina. Uhapšen je holandski državljanin M. zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Opijati su pronađeni u prtljažnom delu vozila kojim je upravljao osumnjičeni. Određeno mu je zadržavanje, a uz krivičnu prijavu biće priveden nadležnom tužilaštvu, navodi se u saopštenju Uprave carina.
Kompaniju Tigar AD danas je posjetila visoka delegacija trgovinskog predstavništva Ruske federacije zajedno sa predstavnicima Privredne komore Srbije i kompanije Etalon iz Rusije. Tom prilikom potpisan je ugovor o prodaji i distribuciji Tigrove gumene obuće na rusko tržište. Iz Tigra AD kažu da je buduća saradnja sa kompanijom Etalon od izuzetnog značaja za pirotsku kompaniju i brend Tigar. Partneri iz Rusije imali su priliku tokom posete da se detaljno upoznaju sa radnim, modnim, dečijim i zaštitnim programom, a poseban utisak ostavili su proizvodi Tigar brenda, navodi se u saopštenju Tigra AD. Šansu za prvi posao mladi imaju kroz različite programe i projekte koje realizuju ustanove i organizacije. JobInfo centar već nekoliko godina na teritoriji Pirotskog okruga realizuje projekat Znanjem do posla. Aktivnosti će u buduće realizovati i na teritoriji Nišavskog okruga. Više od 100 mladih iz Pirotskog okruga završilo je obuke na radnom mestu kroz projekat Znanjem do posla. A zapošljivost je 65%. Moram da naglasim da je većini tih kandidata je ponuđen posao, mada neki nisu jednostavno hteli da ostanu, nije im se to svidelo, ali eto, 65 i više procenata je zapošljivost našeg projekta. Sa obukama se nastavlja, a u planu su i nove. Dve obuke su već završene, to su obuke za magacionere i lične pratioce. Trenutno je u toku obuka za CNC operatere u firmi Lisca, a čekamo još samo selekciju kandidata da izvrše poslodavci. Za putare AD Drumovi su u pitanju takođe marmil za trgovce. U planu je još neka obuka što se tiče metalne industrije, mašin bravari, a takođe i obuke u Gađenom Hanu i Nišu. Iz ovog centra navode da čekaju odobrenje za još 3 predata programa. Pripremaju i još nekoliko predloga programa na osnovu interesovanja kompanija. U toku su i radionice karijernog savjetovanja u osnovnim i srednjim školama. Počele su i aktivnosti u Nišu. Nedavno je održana radionica za pisanje CV-a u saradnji sa tamošnjom kancelarijom za mlade. Centar za socijalni rad iz Pirota organizovat će sredinom juna regionalni skup i tribinu, a tema je nova organizacija rada centara u uslovima koje je nametnula epidemija koronavirusa. Već punih 15 meseci Centar za socijalni rad u Pirotu primenjuje novi sistem rada koji je uveden sa početkom pandemije. On je aktuelan i dalje jer to nalaže situacija, kaže za televiziju Pirot Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad. Neminovno je da nas je ova pandemija naučila da ćemo morati da menjamo sistem rada kako god. Tu se javljaju sad i rad od kuće i tako dalje, koji će verovatno biti neka ustaljena kategorija nadalje. Nije to nešto novo, postoji u zakonu o radu, ali mislim da je ova pandemija ukazala na to da ćemo verovatno taj institut koristiti češće. Zadržat ćemo i, odnosno, organizovat ćemo i rad nadalje tako da bude efikasan, da bude odgovoran, da dobijemo sve relevantne podatke koji su bitni za slučaj i da na osnovu toga možemo da odredimo koju ćemo meru u uslugu preduzeti, ali, kažem, sa tim redukovanim i drugačije organizovanim kontaktima. Centar za socijalni rad će upravo tim povodom sredinom juna organizovati regionalni skup i tribinu posvećenu novoj organizaciji rada Centara za socijalni rad. Pandemija je pokazala da se sa promenom uslova života menjaju i mogućnosti pružanja usluga, te je neophodno prilagođavati se, definisati ih kako bi brzo i efikasno radili, ističe Vasićeva. Zamisao ideje da se tog okruglog stola, kažem pre svega da se okupimo na regionu jer se dugo nismo okupljali, dugo nismo razmenjivali iskustva, a da sa tog okruglog stola negde iznesemo svoje zaključke, iznesemo svoje predloge za možda formiranje jedne instrukcije nove ili jednog novog pravilnika koji će doneti poboljšanje uslova rada svih nas zaposlenih u centrima za socijalni rad, a na osnovu, kažem, razmene iskustava koje smo imali u toku rada u proteklom periodu. Ovaj regionalni skup biće organizovan sredinom juna, a učestvovaće profesionalci iz ove oblasti iz Pirotskog okruga, ali i centara sa istoka i juga Srbije.
Udruženje žena Lavi u vreme pandemije realizovalo je i realizuje brojne projekte. Trenutno sprovode određene aktivnosti na projektu u saradnji sa nevladinom organizacijom Astra, koje imaju za cilj sprečavanje trafikinga, a završava se projekat posvećen samohranim majkama. Da povećaju svest građana, osnaže, edukuju i udruže samohrane majke bio je jedan od ciljeva projekta Samohrane majke do samozastupanja Udruženja žena LAV. Formirana je neformalna grupa ove kategorije stanovništva u Pirotu. Da same krenu da govore o svojim problemima, jer to je jedini način. Ono što njih muči ne može niko od nas da zna bolje od njih samih. Kroz ovaj projekat Samohrane majke do samozastupanja, koji mi realizujemo pod pokroviteljstvom Ekumenske inicijative žena iz Omiša, mi smo upravo želeli da povežemo te žene, da ih okupimo i da kroz radionice psihosocijalne koje smo organizovali, da ih negde osnažimo i podignemo njihove kompetencije da bi same bile u jednom trenutku sposobne da kreiraju, da pišu projekte, da kreiraju programe i da same te svoje probleme prenesu donosiocima odluka ili nekome koji može pomoći u rešavanju tih njihovih problema. Formiranjem radne grupe za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena i devojčica kroz projekat Fondacije Divac i Centra za demokratiju napravljen je korak dalje na nacionalnom nivou. U ovom radnom telu su ministarka Gordana Čomić, poverenica za rodnu ravnopravnost Brankica Janković, predstavnici biznis sektora i organizacija civilnog društva, između ostalog i Pirotskog udruženja LAV. Ovo udruženje nastavlja i sa realizacijom projekta prevencije trafikinga, a podršku u tome imaće navode i od institucija i gradskog tima za prevenciju trgovine ljudima. Kroz tribinu i radionice planirana je edukacija građana o ovoj temi. Prepoznaju, reaguju i spreče. Znači, kako da prepoznaju trgovinu kao primer trgovine, kako da prepoznaju, kako da reaguju u tom momentu, kome da se jave, kome da se obrate i šta može svako od nas pojedinačno ili predstavnici medija ili nevladinih organizacija, svaki pojedinac na kraju krajeva u Pirotu da uradi u tom momentu, da spreči da ne dođe do trgovine, da taj započeti lanac se nekako prekine ovde. Za oba projekta izrađen je promo materijal koji je deljen građanima. U nastavku o jednom velikom projektu u kojim se unapređuje inkluzivni proces, projekat pod nazivom Servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju realizovan je u Pirotu tokom godinu dana. Nosilac projekta je Grad Pirot, a partneri su Udruženje građana Vizija i Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. Cilj projekta je jačanje i uspostavljanje mehanizama i mera podrške inkluzivnom pristupu obrazovanja, odnosno pružanje pomoći deci i omladini sa invaliditetom i smetnjama u razvoju tokom školovanja. Realizacijom projekta Servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju u Pirotu uvedena je jedna nova usluga koja treba da olakša nastavak školovanja dece koje završavaju osnovnu školu po individualnom obrazovnom planu. Gradska uprava Pirot već godinama unazad posebnu pažnju posvećuje deci od rođenja do navršene 18. godine i kroz čitav set mera radi na unapređenju položaja dece, a posebno osetljivih kategorija dece. Interresorna komisija u tom procesu igra značajnu ulogu. I interresorna komisija je ključni mehanizam koji pruža dodatnu podršku detetu, odnosno učeniku, iz sistema obrazovanja, iz sistema socijalne zaštite i zdravstva. Dakle, upravo mehanizam koji je uneo promene koje se vezano za potrebe za socijalnom podrškom kroz uvođenje institucionalnih kapaciteta. Interresorna komisija formirana je 2011. godine. U njen rad uključeni su i stručnjaci škole Mladost. Mi smo i interesovna komisija koja je jedna od prvih u Srbiji dobila defektologa kao člana, propraćena je zakonska regulativa i zaista je vrlo potrebno da član interesovne komisije, pored predstavnika sistema socijalne zdravstvene zaštite, pored predstavnika tipičnih škola, uglavnom su to psiholozi i predstavnici stručno-pedagoške službe, imaju i defektologa koji zaista ima puno saznanja, nije saznanje znači na teoretskom nivou, nego i iskustva u radu sa decom da može da kroz jedan timski rad pomogne da se da adekvatno mišljenje i podrška detetu. Servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju treba da omogući bolje veze između obrazovanja dece sa posebnim potrebama i tržišta rada, karijernim vođenjem učenika, kako bi po završetku osnovne škole odabrala pravo zanimanje, odnosno upisala srednju školu. Unapređenje saradnje svih činilaca tog procesa je od presudnog značaja. Svi ovi projekti koji su započeti i koji već dobijaju na zamahu, govore da će to napraviti jedan
dobru i sigurnu za roditelje i za decu putanju, da oni na pravi način izaberu svoju školu, ne mora to da bude znači, naša bilo koja, znači, da se na vreme, već početkom osmog razreda, krenu da upoznaju sa svojim mogućnostima, dođu u srednju školu koja ih interesuje, da procene, da se vidi da li će moći tu, da li im se to sviđa i da li se prepoznaju u tom. Nosilac projekta Servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju je grad Pirota, partneri Udruženje građana Vizija i Udruženje za mentalno nedovoljno razvijena lica iz Pirota. Još jedna informacija o uspehu učenika gimnazije na takmičenjima. Film Vreme korone učenika Pirotske gimnazije Nemanje Krstića najbolji je rad u oblasti multimedija na ovogodišnjoj republičkoj smotri Filmić. Krstića mentor je profesorka Irena Vidanović. Takmičenje je organizovano pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Centra za razvoj i primjenu nauke, tehnologije i informatike. Krstić je u novembru bio inicijator objavljivanja novog školskog časopisa Immunity posvećenog pandemiji virusa korona. Krstić je kompletan autor ove publikacije. Slede sportske vesti. Fudbaleri Balkanskog iz Dimitrovgrada pobednici su Kupa Srbije na teritoriji Pirotskog okruga, pošto su juče u finalu u Dimitrovgradu savladali fudbalski klub Tanas Korajić iz Pirota sa 2:0. Oba gola postigao je Davor Petrov. Pehar pobedničkoj ekipi uručio je Vidojko Panajotović, predsjednik Fudbalskog saveza Pirotskog okruga. Još jedna vest iz gimnazije. Ženska ekipa Pirotske gimnazije osvojila je srebrnu medalju na republičkom takmičenju u basketu 3x3. U ekipi su bile Staša Bunčić, Sofija Rančić, Jovana Ignjatović i Bratislava Ignjatović. Muška ekipa škole našla se na 5. mestu. Ekipe je predvodio profesor Zoran Jocić. Zbog kvara na predajniku Kardašnica, meštani i pirotskih sela ne mogu da prate televizijski program. Zbog toga su i našoj redakciji su upućivali pozive i molbu da zajednički rešimo ovaj problem. Iz javnog preduzeća emisione tehnike veze navode da imaju problem da pristupe lokaciji na kojoj je predajnik jer su na put pala stabla. U odgovoru regionalnoj televiziji Pirot pišu da rade na rešavanju problema. Nadamo se da ćemo imati detaljne informacije narednih dana. Ovo je sve što smo pripremili za danas. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer. Doviđenja.